Nakon stravičnog nevremena koje je sinoć zadesilo Beograd i okolinu, oglasio se voditelj Milan Milošević i objavio slike kuće koja je uništena zbog nepogoda. Poznato TV lice je na Instagram priči objavilo sliku svoje kuće, tačnije fasade, koja je potpuno uništena od grada. Kako se može zaključiti, na osnovu objavljene fotografije, grad koji je padao u glavnom gradu potpuno je uništio Milanovu fasadu na kući koju je kupio od učešća u realitiju Zadruga. Ovo su prokleti bili, fasadu mi uništio, napisao je Milan Milošević na svom Instagram profilu uz emotikona koji plače, što govori da mu je ovo vrlo teško palo, s obzirom na to da se Milan Milošević trenutno nalazi na odmoru i da nije u stanju da popravi ništa što se desilo na njegovoj kući.